Dobro vam večer. Pratite dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku vijesti dana. U 2018. godini Tuzlanski kanton ostvario je suficit u iznosu od skoro 21 milijon maraka. Ambasador Bosne i Hercegovine u Norveškoj posjetio TTU Energetik Tuzla. Aktivnosti 17. međunarodnog sajma List najavljene u kantonalnoj privrednoj komori Tuzla. Vanredno zasjedala Komisija zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine za sigurnost. U teškoj saobraćajnoj nesreći kod Banovića smrtno stradao 26-godišnjak. Svjetski dan knjige u Tuzli obilježen promocijom važnosti i kulture čitanja. Sutra u većem dijelu Bosne umjereno oblačno vrijeme. Vlada Tuzlanskog kantona je usvojila godišnji obračun budžeta za 2018. godinu. Ostvareni prihodi u prošloj godini iznose 362 miliona 876 hiljada konvertibilnih maraka, a rashodi 342 miliona 142 hiljade maraka. Prošle godine ostvaren je suficit od 20 miliona 733 hiljade konvertibilnih maraka. Vlada je utvrdila i program rada za ovu godinu. Prema godišnjem obračunu budžeta kantona, akumulirani deficit na 31.12.2018. godine iznosio je 25 miliona 267 hiljada maraka. Podsjećamo, akumulirani deficit na kraju 2017. godine iznosio je 46 miliona maraka. U prošloj godini ostvareni su prihodi od 362 miliona 876 hiljada maraka. Izvršene rashode i izdatke u iznosu od 342 miliona 142 hiljade krajem. Evidentno je da je budžet u Tuzlanskom kantonu 18. godine ostvario ukupan financijski rezultat, odnosno suficit u iznosu od 20 miliona 733 hiljade 934 km. Na sjednici je donesen program rada vlade za ovu godinu. Iako se čeka formiranje vlade shodno izbornom rezultatu, odnosno postizbornim dogovorima, rečeno je da je vlada zbog operativnog djelovanja donijela program rada za ovu godinu. Vlada je potpuno svjesna, znači, svoje uloge i trenutka, jel, u kome se trenutno nalazi, i ocjenjuje da je u ovom momentu manje štetno, evo da tako kažemo, ili bitnije donijeti odgovarajući program rada za 2019. godinu. Data je saglasnost Univerzitetu u Tuzli da potpiše sporazum o prijemu u radni odnos na određeno vrijeme 15 asistenata. Prema navedenom programu i tekstu navedenog sporazuma, radni odnos zasniva se na određeno vrijeme i to do 31.12.2019. godine. U programu mogu učestvovati asistenti i viši asistenti koji su sudjelovali u programu sufinansiranja zapošljavanja u 2017. godini, te nezaposlene osobe koje su prijavljene na evidenciju. Na sjednici je utvrđena i lista projekata koje bi Univerzitetski klinički centar Tuzla mogao realizovati prema principu javno-privatnog partnerstva. Prvi projekat koji je u godišnjem planu za ovu godinu je projekat izgradnje urgentnog centra sa višespratnom garažom, a druga dva projekta koja su u trogodišnjem planu su centar za dijalizu i centar za radiohirurgiju. Na današnjoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona je usvojila i godišnji i trogodišnji plan. Samim tim činom mi smo dobili zeleno svjetlo da idemo u dalju proceduru. Naravno, to ne znači da će ti projekti i biti realizovani, nego su u pitanju samo potencijalni projekti. Vlada je, uz ostalo, prihvatila informaciju o promjeni namjene odobrenih budžetskih sredstava Međunarodnom aerodromu Tuzla. Radi se o 302.500 konvertibilnih maraka koje će, umjesto za projektovanje i izgradnju prilaznog observacijskog puta, biti usmjerena za nabavku novog vatrogasnog vozila i potrebe aerodromske opreme s obzirom na to da je postojeće vozilo u kvaru. Učvršćivanje, odnosno proširenje saradnje sa norveškim partnerima bila je jedna od tema razgovora između direktora TTU Energetik Tuzla i ambasadora Bosne i Hercegovine u Norveškoj, koji je danas obišao pogone ove firme. Obećana je konkretna podrška našeg ambasadora u ovom pravcu.
Prijeratni ponos ne samo Tuzlanske regije, već i šire. Tvornica transportnih uređaja Tuzla, koja danas djeluje pod novim nazivom TTU Energetik, vraća se u staru formu. O tome govori povratak na stara tržišta i osvajanje novih, poput tržišta Norveške. Svoje impresije onom što TTU jeste i što bi u budućnosti mogao biti, prilikom obilaska pogona ove respektabilne firme iz oblasti domaće metalske industrije, prenio nam je ambasador Bosne i Hercegovine u Norveškoj. Vrlo je bitno istaći da je TTU recimo primjer jedne revitalizirane firme kojih mi imamo sijaset u Bosni i Hercegovini, od kojih su mnogi digli ruke, a ne trebaju dizati ruke. Znači, postoji ogroman potencijal, a prvenstven potencijal je u ljudima koji su godinama ovdje radili, koji su izučeni, koji su sposobni, koji znaju materiju, a čak i u mehanizaciji. Mnogo puta, evo, ja sam se začudio kada sam vidio pogone ovdje, koliko je mašina u funkciji, i to vrlo, vrlo sofisticiranih mašina, ne novih, ali itekako sposobnih da urade komplikovane zahvate. Ono što želim posebno istaći jeste da je TTU Energetik uspio da se vrati na tržište, radi one projekte, isključivo one projekte koje je i ranije radio u svojoj dugogodišnjoj uspješnoj historiji. Međutim, nama to na neki način ne osigurava zadovoljstvo u smislu da želimo raditi samo za domaće tržište. Mi smo već godinu i pol dana veoma uspješni izvoznici na prostore zemalja Norveške. Naša oprema koju izvozimo u Norvešku ugrađuje se u štamparske komplekse. Također, naš cilj, i razvijamo već neke određene prototipe za brodarsku industriju, i radi se o specifičnim materijalima, trenutno radimo na edukaciji kadrova i tako dalje. Saradnja sa norveškim firmama traje godinu i po, a prilikom sastanka s ambasadorom Bosne i Hercegovine u ovoj zemlji analizirani su izvozni kapaciteti te razgovarano o proširenju saradnje, odnosno mogućim konkretnim potezima u ovom smislu. Da bi, kako ovi produkti koje oni izvoze sada, bili obogaćeni drugim iz palete sličnih produkta, i da se vidi mogućnost saradnje i sa drugim firmama u Norveškoj. S tim u vezi, mi smo optimisti i ja se nadam da ćete vi čuti mnogo lijepih vijesti u budućnosti vezano za TTU. TTU Energetik zapošljava blizu 180 radnika sa izraženim radnim vještinama, koje su primjer sve većem broju mladih zaposlenika što nakon završetka srednje škole ovdje stiču u specifičnu praksu. Menadžment firme je ponosan na činjenicu da je prošlogodišnji izvoz iznosio 7% u odnosu na kompletan promet u 2018. Reklamacije su im, kako navode, nepoznat pojam, a od projekata realiziranih lani posebno ističu transportni sistem za prijevoz otkrivke sa jednog na drugo mjesto u rudniku Mrkog uglja Banovići, kao i hidrotehnički tunel u rudniku Mrkog uglja Kakanj, koji je u promet pušten 15. aprila ove godine. Na današnjoj redovnoj godišnjoj sjednici Skupštine javnog preduzeća Radio Televizije Tuzlanskog kantona usvojen je izvještaj o radu javnog preduzeća RTV TK za 2018. godinu, uključujući izvještaje nadzornog odbora i odbora za reviziju i vanjske revizije. Na sjednici je usvojen i revidiran i trogodišnji plan poslovanja javnog preduzeća Radio Televizije Tuzlanskog kantona za period 2019-2021. godina, kao i prijedlog uprave da se dobit ostvarena u 2018. godini u cijelosti raspodijeli na pokriće gubitaka iz ranijeg perioda. Skupština društva čestitala je upravi i svim zaposlenim u radioteleviziji Tuzlanskog kantona na pozitivnim rezultatima poslovanja ostvarenim u 2018. godini, čime je nastavljeno pozitivno poslovanje iz 2016. i 2017. godine. 17. Međunarodni sajam turizma i ekologije List bit će održano od 9. do 11. maja. Očekuje se više od 160 izlagača.
Organizacione i tehničke pripreme za 17. Međunarodni sajam turizma i ekologije List, koji će biti održan od 9. do 11. maja, idu dobrom dinamikom, pa će za dvije sedmice Lukavački sajam ugostiti najmanje 160 izlagača iz više od 10 država. Konačni podaci bit će objavljeni u narednom periodu, jer je preostalo još nekoliko slobodnih štandova za izlagače. Ovi i ostali detalji saopšteni su na sastanku organizacionog odbora sajma održanom u Tuzli. Kao i svake godine, i ove godine smo uspjeli da napravimo značajan pomak u smislu organizacije, broja učesnika i sadržaja sajma. Svojim sadržajem nastojimo da privučemo pažnju privrednika, naročito ovog udruženja koje je strukovno vezano za sajam turizma i ugostiteljstva, i da jedni drugima pomognemo u postizanju boljih rezultata. U svakom slučaju da će to donijeti koristi privredi Tuzlanskog kantona, u konkretnom slučaju znači trgovini, ugostiteljstvu, turizmu, tako da evo, udruženje daje svoj puni doprinos da se to organizuje što bolje, da naše članice uzmu svoje učešće, daju također svoj doprinos da to zaista bude daleko bolje nego što je to bilo u prethodnom periodu. Tokom tri dana održavanja sajma planirano je ukupno 20 manifestacija, stručnih skupova i poslovnih susreta. Jedna od novina koja će zasigurno privući pažnju je realizacija projekta Golfom kroz region, koji vodi turistička organizacija opštine Žabalj u saradnji sa golf klubom Centrom iz Žablja, a koji se realizuje u gradovima regiona Tivat, Herceg Novi, Zagreb, Lukavac, Tuzla, Ljubljana, Temišvar, Mostar, Banja Luka i Osijek. Kroz demonstraciju časova golfa koje će biti davani u sklopu ovoga projekta, a u vrijeme održavanja sajma List u Lukavcu, svi zainteresovani moći će po prvi put da se oprobaju u ovom sportu. Kao i prethodnih godina očekuje se bogata gastronomska ponuda. Prijatelji 17. sajma List su turističke organizacije Ucinja iz Crne Gore i Žabalja iz Vojvodine, te Privredna komora Federacije. 17. Međunarodni sajam turizma i ekologije List bit će organizovan u saradnji s općinom Lukavac i turističkom zajednicom Tuzlanskog kantona, a uz podršku kantonalne vlade i Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja. U nastavku dnevnika. Vanredno zasjedala Komisija zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine za sigurnost. U teškoj saobraćajnoj nesreći kod Banovića smrtno stradao 26-godišnjak. Svjetski dan knjige u Tuzli obilježen promocijom važnosti i kulture čitanja. Sutra u većem dijelu Bosne umjereno oblačno vrijeme. Komisija za sigurnost predsjedničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine danas je na vanrednoj sjednici, razmatrajući odgovor entiteta Federacije na najavu formiranja rezervnog sastava policije MUP-a Republike Srpske, zaključila da navedene aktivnosti odmah obustave predstavnici međunarodne zajednice, prije svega OHR, zbog uznemirenosti građana. Ukoliko ove aktivnosti ne budu zaustavljene, Federacija će poduzeti adekvatne mjere, poručio je predsjednik komisije Damir Maš. Članovi komisije zahtijevaju od nadležnih institucija da izvrše procjenu sigurnosno-političke situacije. Također, komisija poziva vladu i preporučuje kantonalnim vladama da popune aktivni policijski sastav u skladu sa pravilnikom o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta policijskih službenika. Iz njih je vrlo jasno i evidentno da očekujemo od onih koji u ovom trenutku, ponavljam, mogu obustaviti, to se prije svega odnosi na institucije vlasti u Republici Srpskoj, kao i one koji, ukoliko ovi ne obustave, ove druge koji mogu zaustaviti, prije svega OHR, da je zapravo to primarni cilj i intencija. Kao što ste kasnije vidjeli, očekujemo državnih institucija i organa da naprave sigurnosno političku procjenu i analizu zbog uznemirenosti građana, zbog sve ove cjelokupne priče, koja će pokazati opravdanost tretiranja ove teme, i u konačnici, ukoliko se ništa od navedenog ne desi, aktivnosti Federacije BH, koje će nadležne institucije, ustanove, organi uprave zajedno sa parlamentom definisati kao eventualni i svojevrsni odgovor ukoliko se ovo ne zaustavi.
Vijećnici općine Kladen na današnjoj sjednici usvojili su izvještaj o izvršenju budžeta za prva tri mjeseca ove godine. Od ukupno planiranih 5.776.000 konvertibilnih maraka za 2019. godinu, prihodi ostvareni u pomenutom periodu iznose oko 870.000 maraka. Između ostalog, usvojeni su izvještaji o radu javnih preduzeća i ustanova za 2018. godinu. Budžetska rezerva općine Kladan za 2019. godinu iznosi 25.000 maraka, a od početka godine do kraja marta utrošeno je oko 2.000. Sredstva su raspoređena na 5 građana za liječenje i pomoć u teškoj materijalnoj situaciji. Kada je u pitanju izvršenje budžeta općine Kladan za prva tri mjeseca ove godine, možemo reći da je budžet izvršen sa 870.793 konvertibilne marke, što je znači odnosno na isti period prošle godine više za neki oko 100.000 konvertibilnih maraka. Znači što je u procentima za 113,10% više nego odnosno na protekli period, odnosno prošlu godinu. Kad su pitanje razvodovna strana, znači ona se ostala na razini kao i protekle godine. Usvojen je izvještaj o utrošku novčanih sredstava dodijeljenih boračkim udruženjima na području općine Kladan za 2018. godinu, kao i nekoliko izvještaja o radu javnih ustanova i preduzeća. Generalno mogu dati jednu ocjenu, znači koju su i vijećnici dali prilikom rasprave na sjednici vijeća, jeste da su sva preduzeća poslovala u odstojavnim ustavu, da su poslovale pozitivno, da je evidentan pozitivan trend, odnosno napredak, da sve one mjere koje su ukazivali u protekloj godini da su primijenjene, što je doprinijelo boljem njihovom radu. Prema informaciji o zdravstvenoj zaštiti i higijensko-epidemiološkoj situaciji u Kladnju u 2018. godini registrovano je 75 slučajeva zaraznih bolesti poput enterokolitisa, angine i tuberkuloze. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć na regionalnom putu Živinice-Banovići, jedna osoba je smrtno stradala. Riječ je o 26-godišnjoj osobi inicijala R.A. Kako je saopćeno iz MUP-a Tuzlanskog kantona, do nesreće je došlo zbog slijetanja automobila sa puta. Uviđaj su obavili službenici odjeljenja krim policije policijske uprave Živinice. Na putevima u Tuzlanskom kantonu u protekla 24 sata dogodilo se 13 saobraćajnih nesreća. U Tuzli je održana dvodnevna međunarodna naučna konferencija naziva Religija i društvo u 21. stoljeću. Kroz različita predavanja nastojalo se fenomen religije i religijskog analizirati iz različitih naučnih perspektiva. Organizatori konferencije su Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli, Centar za kulturu i edukaciju i Institut za društvena i religijska istraživanja. Međunarodna konferencija pod nazivom Religija i društvo u 21. stoljeću, kako je rečeno na ceremoniji otvaranja, organizovana je kako bi se kroz propitivanje uloge i značaja religije doprinijelo afirmaciji naučnog pristupa i snažnijem zasnivanju ideje pluralizma i međureligijskog dijaloga. Mi smo željeli da kažemo kroz ovu međunarodnu konferenciju šta nas to očekuje u 21. stoljeću. Da li će povratak religije ili povratak religije ili izlazak religije u javni prostor, da li će donijeti dobrobit čovječanstvu? U okviru drugog dana konferencije mogla su se čuti predavanja o različitim temama poput savremena religija u problemskom ključu, filozofija religije u 21. stoljeću ili pak religija u postsekularnom društvu. Mi smatramo da je dijalog nije potreba, nego da je dijalog jednostavno nužnost. Ukoliko ne bude dijaloga, svijet neće ići ka svojoj prosperitetnoj budućnosti. Organizatori konferencije uz Institut za društvena i religijska istraživanja, to su Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli te Centar za kulturu i edukaciju, nastojali su na ovaj način omogućiti analizu fenomena religije i religijskog iz različitih naučnih perspektiva, filozofije, sociologije, politologije, prava i ekonomije.
Treći dan Uskrsa kulturno-umjetničko društvo Župa Breška je obilježilo na poseban način. Svake godine uskršnjim jajima i prigodnim poklonima obraduju mališane u osnovnoj školi Donja Obodnica, korisnike usluga Tuzlanskog doma penzionera, od ove godine i štićenike Udruženja za socijalno uključivanje osoba sa intelektualnim teškoćama koje se nalazi na području mjesne zajednice Požarnica. Članovi društva u narodnim nošnjama predstavili su običaje muzičko nasljeđe katoličkog stanovništva Tuzlanskog kraja. Ovo je nama po 10. druženje, znači 10 godina mi ovdje dolazimo. Pa prije, samo malo bih spomenuo, prije nego što smo došli ovdje, mi smo posjetili još jedan dom u Breškama, posjetili smo osnovnu školu i područnu školu u Donjoj Vodnici i došli smo ovdje. Iza ovoga doma otićemo gore jedan dom u Trakilovićima, Požarenci, isto gore imaju gdje su pacijenti faktički u lošom situaciji, a gore smo jučer kontaktirali profesoricu, izrazito i niko ne posjećuje, pa eto kud Župa Breške našao je snage i vremena i otićemo i danas posjetiti. Pa ja mislim, eto, ali bi opet kažem, sve kad ovo podvučem, zahvalio se Tuzlanskom kantonu koji prati ove sve što se dešava na području Župe. Danas je Svjetski dan knjige. Tim povodom u Tuzlanskoj biblioteci održana je književna radionica. Tematski je bila posvećena trojici višestruko nagrađivanih bosansko-američkih pisaca Hemonu, Mehmedinoviću i Prciću. Jeste bili u parku? Jesam. Dobro, jeste ponio knjigu da čitate? U park se ne ide bez mobitela. Knjiga je već duže vrijeme u konfliktnoj situaciji sa modernim tehnologijama. To ipak ne znači i njen poraz. Knjiga kao medij mislim da nikad neće biti u potpunosti pobjeđena. Ona možda mijenja nekakav svoj status, neke vrijednosti, ali mislim da je ta kultura čitanja je izuzetno važna i filozofski fakultet, a ja dolazim sa filozofskog fakulteta, sa odsjeka na kojem se primarno izučava književnost i jezik, što drugo da vam kažem što je moj izbor, jel? Valjda je i logično. Mi zapravo njegujemo tu kulturu čitanja. Danas smo zato ovdje, da ove dvije velike ustanove kao što su biblioteka, američki kutak i naš filozofski fakultet sa svojim odsjecima promovira ono što je danas na Svjetski dan knjige je najvažnije. Knjiga, čitanje. Izabran je i način kako to učiniti kroz zanimljivu književnu radionicu namijenjenu mladim studentima i zainteresovanim. Radionica je bila posvećena trojici bosansko-američkih pisaca Hemonu, Mehmedinoviću i Prciću. U nastojanju da ukaže na važnost knjige, UN-ova organizacija za obrazovanje, nauku i kulturu prije 24 godine utemeljila je Svjetski dan knjige. Obilježava se svake godine 23. aprila na dan kad su umrli svjetski književni velikani Šekspir i Cervantes. Izdvojite barem 10 minuta dnevno za pisanu riječ, poručuju iz UNESCO-a, jer knjige oplemenjuju, šire vidike i znanje. Dnevnik je završen, slijede sportske aktualnosti. Hvala za pažnju i ugodna noć. Predstavljamo vam prvu Top Shop Outlet trgovinu BiH. Preko 2.500 artikala vaših omiljenih brendova. Dormeo, Delimano, Walkmax, Rovs, Top Shop, Velneo. I to na jednom mjestu. Sniženi čak do 90%. Potražite nas u Vog centru na etaži 0 od 22.4.2019. godine. Količine su ograničene, zato ne čekajte. Vaš Top Shop. Novi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufest 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju.
Sutra su na rasporedu utakmice 28. kola Premier lige Bosne i Hercegovine, a sastaju se od 17 sati Zrinjski Sloboda, Krupa Tuzla City, Zvijezda 09 Čelik, Gošk Radnik i Sarajevo Mladost Doboj kod Kaknja. Od 20 sati snage će odmjeriti Željezničari Široki Brik. Dakle, utakmica koja... U okviru 8. kola muške košarkaške lige za prvaka Bosne i Hercegovine, omladinski košarkaški klub Sloboda će na svom parketu dočekati sastav Mladosti iz Mrkonjić grada. Ovaj susret je od velike važnosti za crveno-crne. Imamo imperativ pobjede, nemamo pravo na kiks, mislim da zaslužujemo svim da budemo u polufinalu. Bio je neki turbulentni period i za nas, ali ja se nadam da ćemo protiv Mladosti biti pravi, opravdati ulogu favorita, kvalitet koji imamo individualni sprovest u veliku borbu i 40 minuta fokusa i koncentracije ćemo doći do pobjede i mislim da bi ona bila dovoljna da uđemo u polufinale. Nadam se da moji igrači i publika znaju važnost te utakmice i da će krenuti Slobodi od te utakmice i bolji rezultati, bolje igre. Ovom prilikom su pozvali sve ljubitelje košarke da dođu sutra u Mejdan i da pomognu ekipi da ostvari preko potrebnu pobjedu. Utakmica Sloboda Mladost igra se sutra u Sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan sa početkom od 19 sati i 30 minuta. Danas je zvanično počelo prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade Paralel koje će trajati 4 dana, a na kojem će nastupiti oko 200 takmičara iz čitave Bosne i Hercegovine. Više o tome rekla nam je Alisa Dedić, jedna od koordinatorica ovog projekta. Ove godine imamo preko 150 volontera sa čitavog univerziteta u Tuzli, a sami organizatori, glavni organizatori su studentsko vijeće medicinskog fakulteta Medicus i udruženje Paralel. Tako da je to naša, od nas je počela ta ideja sa medicinskog fakulteta koja se proširila na čitav univerzitet i danas imamo preko nekih 6 udruženja koji danas se takmiče, a preko 200 takmičara iz čitave Bosne i Hercegovine koji će se takmičiti u narednih par dana, to jeste do petka. Otvaranja su prisustvovali brojne zvanice koje su se obratile prisutnim takmičarima i publici, među kojima i ministar zdravstva Bahrudin Hadžiefendić, gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović, dok je takmičenje zvanično otvorio premijer Tuzlanskog kantona Jakup Surkanović. Danas je na terenu Teleksa igrana košarka, a u narednim danima bit će održana takmičenja u atletici i fudbalu na stadionu Tušanj, te stoni tenis na Fakultetu za tjelesni odgoj i sport. Pravo je vrijeme da osvježite svoj dom uz proizvode koji su sniženi i do 70%. U ponudi vas očekuje mnogo sniženih proizvoda. Posjetite nas online na Topshop Ba ili u Topshop i Drmeo trgovinama. Pronađite omiljene proizvode brendova Drmeo, Delimano, Rovus, Vokmax, Velneo i Topshop po super sniženim cijenama. Osvježite svoj dom i obradujte najmilije malim promjenama. Ponude su ograničene, zato požurite, kliknite i dođite. Mesto direktno sa farme, uvijek svježe voće i povrće i još 30.000 artikala čeka vas u marketima i hipermarketima Bellamy Onyx. Uz bogatu ponudu i izuzetno niske cijene Bellamy Onyx svakodnevno nudi artikle dodatno snižene na akcijama. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Savršen spoj, tradicionalna receptura, okusi, novi izazovi, suhomesnati proizvodi od goveđeg mesa, mesna industrija, Primavip, Orašje. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa slabom kišom. Sutra u većem dijelu Bosne umjereno oblačno. Prije podne u Hercegovini i na zapadu Bosne pretežno oblačno vrijeme gdje se mjestimično očekuje i kiša. U poslijepodnevnim satima razvedravanje. Vjetar umjerene jačine južnog smjera. Jutarnja temperatura između 8 i 13, na jugu zemlje do 16. Najviša dnevna između 20 i 25 stepeni Celzijusa.
Biometeorološke prilike mogu usloviti izvjesne tegobe kod srčanih bolesnika i osoba sa psihičkim oboljenjima. Promjenljivo raspoloženje i nervoze su moguće meteoropatske reakcije. Na većini puteva u Bosni i Hercegovini saobraća se po mokrom ili vlažnom kolovozu, pa vozače pozivamo na pojačan oprez. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke, kao i preko planinskih prevoja, upozoravamo na moguće odrone zemlje ili kamenja. Vozače savjetujemo da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Pojačan je promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prijelazima Bosanski Brod i Bosanska Gradiška. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja su do 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Brčko Gunja.